Donja Gradina je bila veliko stratište Srba, Roma, Jevreja i antifašista u sistemu koncentracionih logora Jasenovac. Ono što je ovdje učinjeno u svijetu se nije činilo niti događalo, poručio je patrijarh srpski Irinej, zbog čega srpski narod ne smije dozvoliti da se zaborave stratišta i stradanja. Na ovom mjestu i na drugim srpskim Golgotama stradilo je mnogo i mnogo naroda. Stradalo je najstrašnijim mukama i predato najstrašnoj smrti. U ovom strašnom zločinu stradali su nedužni ljudi, žene, djeca i starci, poručila je premijerka Republike Srbije Ana Brnabić. Zbog toga je potrebno uložiti što veće napore da bi jasenovačke žrtve bile zaštićene od zaborava. Mi nećemo dozvoliti da se zločin zaboravi. Decenijama razni i ljudi i sistemi pokušavali su na razne načine da zataškaju činjenice o masovnosti i svireposti jasenovačkog sistema ustaških koncentracionih logora, od kojih je Gradina najveća masovna grobnica. Tek 27 godina obilježavamo ovo strašno stradanje koje se dogodilo prije 70 godina, rekao je predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine. To govori o tome da se ovdje organizovano htjelo sakriti stradanje, pobijanje, umiranje jednog naroda, ogromnog broja naših predaka, na jedan način koji me uvijek iznova zaprepasti sa svojom ostrožnošću i načinom kako su ljudi i djeca ubijali. Strahota ovih zločina vidi se u ogromnom broju nevinih žrtava i u činjenici da se radilo o unaprijed planiranom genocidnom projektu takozvane nezavisne države Hrvatske, poručila je predsjednica Republike Srpske. U istoriji će ostati zabilježeno da su se čak i po zlu čuveni nacisti zgražavali nad metodama koje su ustaše primjenjivale tokom masovnih egzekucija u logorima smrti, ali i tokom svojih brojnih drugih krvavih pohoda. Pomenu su prisustvovali i predstavnici udruženja potomaka žrtava, međunarodnih organizacija kao i ambasadori Rusije, Velike Britanije i Sjedinjenih Američkih Država. Mi moramo zajedno raditi na tome da se ovi zločini protiv čovječnosti nikada ne ponove. I kao što smo čuli druge govornike koji su rekli, moramo učiti iz prošlosti, a od pomoći nije nikakav revizionizam. Vijence su položili i predstavnici političkih stranaka iz Republike Srpske, a lider PDP-a Branislav Borenović je poručio da ovo mjesto opominje da se nikada nikome ovakvo stradanje ne smije ponoviti. Sistem logora smrti nezavisne države Hrvatske obuhvatao je oko 80 logora, a Donja Gradina bila je najveće stratište u sistemu koncentracionih logora Jasenovac.